krivičnu prijavu protiv 29 preduzeća koja su, kako tvrde, nezakonito zapošljavala desetine hiljada radnika. Krivičnu prijavu je potpisalo preko 600 radnika. Mans tvrdi da je u velikom broju preduzeća nezakonito uveden stečaj. Kako bi se umanjila stečajna masa, a samim tim i vrijednost preduzeća, odgovorna lica u Privrednom sudu su, kako navode, svjesno odugovlačila stečajni postupak. I ne samo na ovaj način, jer vrijednost preduzeća je umanjivana raspisivanjem velikog broja tendera, pri čemu se vrijednost samog preduzeća smanjivala, tako da bi se za smiješne cifre kupilo preduzeće koje ima izuzetnu vrijednost, kao što je slučaj bio u pljeljarskoj kompaniji Velimir Jakić. Sa računa kompanija često je nestajao novac, tvrde u Mansu, i nadležni su to ignorisali. Mi nemamo neka sad velika očekivanja da će nešto se promijeniti u praksi od Vrhovnog državnog tužioca u odnosu na dosadašnju praksu, ali se nadamo da će doći novi tužilac koji će postupati po ovom slučaju, to jest raditi svoj posao. I nadamo se da će u budućnosti ljudi koji su odgovorni za uništavanje ovih kompanija odgovarati za svoje postupke. Vladimir Glačar, bivši radnik kompanije Velimir Jakić, kaže da je ta kompanija prodata 10 puta manje od prvobitne cijene, a da radnici nijesu imali pravo na nadoknade. Prilikom prodaje firme pojave se akcije nedelju dana na tržištu. Vrijednost tih akcija bila na 8 evra po akciji. Da bi jednostavno preko noći nestale te akcije. Zato smatramo mi predstavnici, mi radnici, da je to krivično djelo. Iako je snabdejavala čitavu našu državu, a pritom i izvozila mliječne proizvode iz Srbije, Podgorička mljekara danas ne radi. Čelnici sindikata za to krive crnogorsku vladu. Ovo važi generalno jer vidim da su isti problemi za sve firme u Crnoj Gori, ista matrica, isto sve. I po meni, najveći krivci za sahranu ekonomije Crne Gore se nalaze ljudi koji rade u državnim organima. Vlada Crne Gore. Mans je krivične prijave podnio protiv odgovornih lica Privrednog suda u Bijelom Polju i Podgorici, lica koja su procjenjivala imovinu u stečajnim postupcima, te odgovornih lica u privatizovanim kompanijama i onih u državnom tužilaštvu. Agencija za zaštitu životne sredine smatra